Poštovani ministre Radulović sa saradnicima, uvažena Skupštino, poštovani građani, kao ovlašćena predstavnica našeg poslaničkog kluba postavljam sledeće pitanje ministru Raduloviću. Da li se do sada desilo da je predsjednik države odbio da potpiše ukaz o postavljenju ambasadora i u koliko slučajeva do sada? Da li predsjednik države ima mandat da meritorno odlučuje o valjanosti razloga za smjenu i za postavljanje ambasadora? Koliko je u mandatima prethodnih vlada, posebno prethodne vlade, bilo karijernih, a koliko nekarijernih diplomata, a kakva je vaša strategija u razvoju diplomatsko-konzularne mreže? Obrazložit ću. Ambasadori, odnosno pitanje postavljanja i opoziva ambasadora, u posljednjih nekoliko mjeseci testiraju pojam, odnosno rastegljivost pojma kohabitacija do njegovih krajnjih granica. Mislimo da je sada ta granica pređena. Prema članu 40 Zakona o vanjskim poslovima, vlada utvrđuje predloge za postavljanje ambasadora na predlog Ministarstva vanjskih poslova. Konsultacije se vrše oko spoljne politike, oko ambasadora, što je dio pozitivne prakse. Kada se predlozi usaglase, šalje se zemljama prijema za agreman. Nakon dobijanja agremana imamo konačan predlog vlade i mišljenje odbora za međunarodne odnose koji ide ka predsjedniku države koji potpisuje ukaz o postavljenju. On ukazom postavlja i opoziva ambasadore, zatim daje akreditativna pisma koja šef diplomatsko-konzularnog predstavništva uručuje državi prijema. Moram da napomenem na određene članove Zakona o vanjskim poslovima zbog situacije koja se upravo dešava u Crnoj Gori. Član 4 i 5 Zakona o vanjskim poslovima govori da vanjsku politiku vode vlada, skupština, ministarstvo vanjskih poslova, predsjednik države. Član 5 da ovi organi međusobno sarađuju u vršenju vanjskih poslova, a sve u cilju ostvarivanja i zaštite interesa i ugleda Crne Gore na međunarodnom planu. Zaključujem iz ovoga, iz onoga što znamo iz medija, da je konsultovanje predsjednika o licima predloženim za ambasadore, kandidatima za ambasadore, obavljeno u skladu sa dobrom praksom. Ministarstvo je stava, kao što smo pročitali, da takvu praksu treba održati, mada nema strogih zakonskih normi o načinu konsultacija i izvještavanja. Konsultovani predsjednik države je od 18 kandidatura za šefove diplomatsko-konzularnih predstavništava izjavio da je za njega 11 kandidata neprihvatljivo. 15. juna obavijestio je zemlje prijema, i tu dolazimo do teme moga pitanja, obavijestio je zemlje prijema o potencijalnim kandidatima oko kojih je iskazano nesaglasje vlasti koji učestvuju u kohabitaciji. Ova pretjerana, veoma čudna i nezabilježena inicijativnost predsjednika je, smatram, da je negativni presedan u diplomatskoj praksi. Osim što produbljuje problem kohabitacija unutar države, on na vanjsko-političkom planu stvara diplomatsku krizu, šteti ugledu države upravo tim postupkom. Dakle, poslao je mišljenja o naimenovanjima koja još nisu bila u formalno-pravnoj proceduri. Informisao zemlje prijema da neće biti potpisivanja ukaza. Dakle, na ovaj način, po mom sudu, on prenosi unutrašnji dijalog iz konsultacija na međunarodnu scenu i otvara pitanja koja su krajnje nelagodna za zemlje prijema. Sasvim suprotno diskreciji i finim manirima diplomatije, pogotovo jer se radi o ljudima od ugleda. Drugi razlog da ovaj postupak ocijenimo problematičnim je da diplomatska praksa nalaže da se informacije ne saopštavaju javno do trenutka dobijanja agremana, a ovdje je javnost Crne Gore obaviještena, a i zemlje prijema, bez obzira što se kaže da ime direktno nije spomenuto, i to je još jedan način na koji je eventualno povrijeđen integritet ovih ljudi. Dakle, predsjednik je uradio taj presedan i obavijestio da neće potpisati ukaz, odnosno da nesaglasje postoji, što je zapravo jedan postupak koji nije, mislim, evo pitam ministra, do sada zabilježen u diplomatskoj praksi. Da li je ovim prekršena procedura između Crne Gore i zemalja gdje se akredituju ambasadori? Da li se nekada ranije dogodio takav slučaj i kakva je diplomatska praksa, kakav problem iz ovoga može da nastane? A sada da kažemo koji su to uslovi za postavljanje šefova diplomatsko-konzularnih predstavništava koji su vrlo jasno određeni u zakonu u članu 63. Postavljaju se iz reda diplomata, a mogu i lica sa 7.1 stepenom stručne spreme, sa minimalnim znanjem jednog stranog jezika, zapaženim profesionalnim uspjehom, a lica iz stava 2 ovoga člana mogu biti zastupljeni sa maksimalno 30%. Ostalo moraju biti karijerne diplomate.
U vrijeme vlasti Demokratske partije socijalista znamo da je više od polovine ambasadora su postavljani političari i javne ličnosti. Obrazloženje predsjednika države koje je dao 19. maja, koje kaže, citiram, da ni u snu ne bi potpisao ukaz o imenovanju lica koja su na bilo koji način radila i govorila protiv Crne Gore, a pod tim smatra da su radili protiv obnove nezavisnosti i države Crne Gore i da nemaju moralno pravo da budu njeni dostojni predstavnici. Postavljam još jedno pitanje i dilemu. Da li je predsjednik države ovom izjavom povrijedio Ustav Crne Gore i pravo građanina da bira i da bude biran, kao i pravo da iskaže svoje mišljenje na referendumu, koji je najneposredniji način na koji građanin izražava svoje mišljenje? Da li je to bilo donekle i stepen diskriminacije? U pitanju su nezvanično kandidati za ambasadore 11 zemalja. Kakva je to politika dvostrukih aršina? Zahvaljujem. Zahvaljujemo na postavljenim